Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove odigrale su revanš utakmicu četvrtfinala 59. Kupa Srbije protiv ekipe Srema iz Sremske Mitrovice na domaćem terenu. Iako su pobedile rezultatom 3-2 po setovima 19-25, 22-25, 25-12, 25-15, 15-9, nisu uspjele da se plasiraju u polufinale. Uprkos velikoj borbenosti, Jedinstvo je loše počelo meč, izgubivši prva dva seta 19-25, 22-25, čime je Srem osigurao prolaz dalje bez obzira na krajnji ishod. Pre svega čestitao bi ekipi Pazove na dobroj borbi. Drago mi je što smo iskreno uspjeli da završimo sve u prva dva seta. Ovo je veliki moment za ekipu Srema koja je prvi put izborila plasman u polufinale. I žela bi da isto ovako dobro nastavimo i u kupu i u ligi. Odbojkaški klub Srem nikada nije igrao polufinale Kupa Srbije, tako da nam je ono večeras bilo jako važno. Moram da naglasim da čestitam ujedno i svojim devojkama na izuzetnoj borbi u prva dva seta. Ta dva seta su nam i omogućila da se plasiramo u polufinale Kupa Srbije, tako da smo imali priliku da damo i svim ovim ostalim mlađim igračicama koje do sad nisu imale prilike mnogo da igraju. U preostala tri seta naše odbojkašice su pokazale karakter, nadigrale protivnice i slavile pred domaćom publikom, ali ta pobjeda nije bila dovoljna za polufinale. Smatram da smo mogli da pružimo u ta prva dva seta koja su nosila rezultat jedan veći otpor, pogotovo u drugom setu, ali između ostalog, ovo je po treći put ove sezone da su nam pokazali da su kvalitetniji od nas. To mi moramo prihvatimo. Ako vas neko tri puta pobedi, nadigra, moramo kažemo da je bolji. Za nas ostaje da ovo izanaliziramo, da se borimo, se bavimo našom igrom i da se pripremamo za narednu utakmicu, to je za ligu. Znači, nama ostaje još liga, što je negde i prirodno, a Sremu da poželim sreću u nastavku kup takmičenja. Jedinstvo će se sada u potpunosti fokusirati na nastavak takmičenja u Superligi, gde ih već u subotu očekuje važna utakmica osmog kola protiv ekipe Partizan Kopteh.